Pirotski radnički, oslabljen igranjem trojice startera, golmana Trkuljem i Jalkovića i Adžibabe, odigraju u Čačku jednu od najslabijih utakmica u ovoj sezoni. Domaći borac sasvim zasluženo je pobedio sa 3-1. Domaći su poveli već u 8. minutu golom Ratkovića. Potom je Tešić promašio 100% priliku. U 28. minutu Čačani su već vodili sa 2-0. Posle kornera, Obradović je glavom zatresao mrežu radničkog. Domaći tim je do poluvremena mogao da potvrdi pobedu. Najpre je lobom pokušao Tešić, ali je lopta otišla preko gola. Radnički na drugoj strani pokušao preko Petrovića. Posle greške Ćimovića, Ratković opet ima 100% priliku, ali je Dojkić uz pomoć stative izbacio loptu u korner. Borac je u finišu prvog poluvremena imao i penal za 3-0, ali je Ratković pogodio samo stativu. Nažalost, na startu drugog poluvremena, u 51. minutu, Kuveljić postiže gol za vođstvo domaćeg tima od 3-0 i tu su sve nade belih potonule. Istina, fudbaleri Radničkog pokušavali su da ublaže poraz preko Gaj Serža, Tolića i slobodnog udarca, ali promene rezultata nije bilo. U finišu utakmice Savić imao 100% priliku pred golom Ilića, da bi Radnički ipak stigao do počasnog pogotka u zaustavnom vremenu. Đurđijovski je postigao prelep pogodak za konačnih borac Radnički Pirot 3-1. Beli u narednom kolu dočekuju u subotu Pirotu ekipu Zemuna.